ولكم رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nakon zahvale uzvišenom Allahu Đelešanu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, uzvišeni Allah Đelešanu stvorio je ljude sa jasnim ciljem, a to je da ga obožavaju i samo se njemu pokoravaju. Rekao je uzvišeni Allah Đelešanu: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I džine i ljude sam stvorio samo da bi me obožavali. U obožavanje Allaha Đelešanu spada i pridržavanje za njegove propise i ostavljanje onoga što je on zabranio. I najvažniji plod toga, najvažnija stvar je Allahova zaštita koju stičemo na taj način. U našem narodu je poznata izreka: čuvaj se, čuvat ću te, kao da je to rečeno negdje. Međutim, u hadisu kog bilježi Imam Tirmizi u svom sunenu od Abdullaha ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ja gula, inni uallimuke kelimat. O dječač, ja ću te podučiti nekim stvarima. Tako je poslanik alejhi selam privukao njegovu pažnju. Ihfazillaha yahfazuka. Čuvaj Allaha, čuvat će te. Čuvaj Allaha, čuvat će te. Kažu komentatori hadisa, to znači: čuvaj Allahove propise, izvrši njegove naredbe, ostavi njegove zabrane, steći ćeš Allahovu zaštitu na ovome svijetu. Subhanallah. Koliko ljudi danas ogromne novce daje da stekne Allahovu zaštitu. Ide od jednog do drugog čovjeka, od jednog do drugog učača, od jednog do drugog hođe, od ovog do onog, od nemila do nedraga, troši novac, troši vrijeme, gubi živce, život sebi pretvara u pakao, a rješenje mu je u ove dvije riječi stalo. Čuvaj Allaha, čuvat će te. Čuvaj Allaha, čuvat će te. Nema zaštite do Allahove zaštite. Nema spasa bez Allahovog spasa. Sve drugo je fata morgana, utopija, koja ne može pomoći čovjeku i ne može mu biti dovoljna i dostatna za ovaj život kakav jest. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko klanja sabah na vrijeme u džematu, u Allahovoj je zaštiti toga dana. Subhanallah. Ko klanja sabah na vrijeme u džematu, Allahovo je zaštiti toga dana. To spada također u značenje ovog hadisa: ihfazillaha yahfazuk. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. Klanjanje sabah namaza spada u tu naredbu. Također je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: ko kada krene iz svoje kuće klanja dva rekata namaza na file, biće sačuvan dok se ne vrati ponovo u svoju kuću od nesreća i ostalog. Ako klanja dva rekata namaza kad uđe u svoju kuću, biće sačuvan od nesreća sve dok je u kući. I to spada u ovaj hadis. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. Brojni drugi propisi, čak svi propisi, imaju za cilj da kod čovjeka stvore taj određeni vid zaštite za koju mi neku vidimo, a mnogo toga i ne vidimo. Berekete izvršavanja Allahovih naredbi, ostavljanja Allahovih zabrana zna samo On. Mi to ne možemo vidjeti sve i mi ne vidimo sve. Ali onaj koji sve vidi i onaj koji sve zna, On je taj koji je propisao: Ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A kako i ne bi znao onaj koji je sve stvorio i On sve potanko zna i u svemu je
potanko obavješten. Prema tome, izvršavanje svake Allahove naredbe kod nas izgrađuje zaštitu od nesreća, zala i sl. Ovo što nas je zadesilo u ovo naše današnje vrijeme od svih vrsta bolesti, od toliko nesreća i prirodnih i naših ličnih, od toliko vrsta džinskih dodira, vrsta sihira, uroka i ostalog, samo je posljedica našeg udaljavanja od ovog veličanstvenog pravila. Ihfazillaha yahfazuk. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. Tražiti zaštitu u nečemu što je vjerom zabranjeno, kao što su hamajlije, kao što su zapisi razni, kao što su razni amuleti, predmeti za koje ljudi misle da ih štite od nesreća i da ih brane i štite od sihira, uroka i slično, kao što su potkovice, zečije šapice, tisovina i slično, to je zabluda da nema veće zablude. Bilježi Imam Buhari u svom sahihu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i naredio je na jednom u svom putovanju da pokidaju sa deva sve priuze i kanape koji su zavezali za devine vratove. Naime, Arapi su vjerovali kada koriste luk da nakon duge upotrebe luka ona kanapa donosi im sreću i čuva od uroka i onda su tako vezali za svoje životinje štiteći ih od uroka. Poslanik s.a.v. je naredio da se to pokida i najstrožije je zabranio. Jednog ashaba je vidio kako nosi na ruci bakrenu narukvicu ili tako nešto. I onda ga je pitao, a šta ti je to, zašto to nosiš? Kaže, Boži poslaniče, to mi nosimo zbog slabosti. Kad se osjećamo slabo, teško i slično, stavimo to pa da nam se popravi stanje. Poslanik se nam je rekao, inzi'aha, skini to sa sebe. Kada bi umro sa tim, ne bi uspio nikada. Kada bi umro sa tim, ne bi uspio nikada. Tražiti zaštitu u takvim stvarima gdje nema je jedna od najvećih zabluda na ovome svijetu. Zbog toga ponovo ponavljamo, ovo pravilo trebalo bi da bude ucrtano u našim životima svaki dan. Ihfazillaha yahfazuka, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Nikakve potkovice, nikakvi predmeti ne donose ni sreću ni nesreću. Mi smo uzrok svoje sreće i svoje nesreće, naša djela. Kada su u suri Jasin poslanicima, stanovnici tog mjesta rekli inna tatayyarna bikum, mi smatramo da nam vi donosite nesreću, a oni su im jasno rekli vaša nesreća je u vama. Vi ste uzrok svoje nesreće. Vaše nevjerovanje je uzrok vaše nesreće. Vaša loša djela, zulum i grijesi koje radite su uzrok vaše nesreće, ne mi. Mi smo došli da vas izvučemo iz te nesreće. Ali nisu slijepe oči koje nose, nego su slijepa srca koja nose u grudima. Ihfazillaha yahfazuka. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. To jest, čuvaj njegove propise, izvršavaj naredbe i kloni se zabrana, bit ćeš sačuvan. Imat ćeš zaštitu posle koje nema zaštite. On je taj koji u svoju zaštitu uvodi koga hoće, a od njega niko ne može zaštititi. Molim Allaha dželešanu da nas učini od onih koji slušaju ono što je najljepše i rade ono što je najbolje i da nas uvede u okrilje svoje zaštite na dunjaluku i na ahiretu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah sallallahu ala nabina Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.